Milan Krkobabić, minister bez portfelja, zadužen za regionalni razvoj, koordinaciju rada javnih preduzeća i dr. Slobodan Milenković, gradonačelnik Vranja, potpisali su u Beogradu ugovor o raspodeli sredstava u iznosu od 5.976.432 dinara. Ugovor je potpisan sa 8 zadruga, 4 postojeće i 4 novo formirane. Vlada Srbije sredstva dodelila neposredno sa drugarima, domaćinima koji su se udružili i dobili podsticajna sredstva, istakao je Krkobabić. Reč je o bespovratnim sredstvima dodeljenim poljoprivrednoj zadruzi Poljanica Trend u Vlasu, gde je predviđena izgradnja hladnjača i sušare za voće, lekovito bilje i pečurke. Sredstva su dodeljena u okviru programa podrške sprovođenja mera ravnomernog regionalnog razvoja Republike Srbije kroz učešće države u ekonomskim i finansijskim podsticajima za osnivanje novih zadruga i investicionim projektima postojećih zadruga u 2017. godini, posebno u Nišavskom, Topličkom, Pirotskom, Jablaničkom i Pčinjskom upravnom okrugu. Predsednik Skupštine grada dr. Dejan Tričković i gradska većnica Zorica Jović organizovali su prijem za Ljubišu Antonijevića, pomoćnika ministra prosvete za učenički studentski standard. U okviru zvanične posete Vranju, Antonijević je najpre obišao dom učenika, koji je dobio status prvog ekološkog doma u Srbiji. Na sastanku sa gradskim rukovodstvom razgovaralo se o stanju obrazovanja u gradu i rekonstrukciji i obnovi škola u narednom periodu. Među stotinak privrednika iz Srbije, od kojih će 41 imati svoje proizvode na nacionalnom štandu na Međunarodnom sajmu privrede, koji je 23. novembra počeo u Tirani, našli su se i privrednici iz Bujanovca, Vranja i Preševa. Odlazak srpskih privrednika u Tiranu organizovala je Privredna komora Srbije i Razvojna agencija Srbije. Privredna komora Srbije je saopštila da će u subotu 25. novembra u Tirani biti održana prva skupština Trgovinsko-industrijske komore Albanija-Srbija.